Oblačno sa snegom danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura iznosila je minus 1 stepen, tokom dana do 1. Slab severozapadni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je u granicama normale, 999 milibara. I sutra će u Novom Sadu biti pretežno oblačno sa snegom i susnežicom. Jutarnja temperatura iznosit će minus 3 stepena, maksimalna dnevna minus 1. Umeren severac duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je sutra normalan, 1006 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo navode da sneg koji je pao povoljno utiče na ratarske useve, a zemljištu je dao potrebnu vlagu. Među prvim zimskim radovima koji očekuju ratare su primjena agrotehničkih mera i priprema zemljišta za februarsko prihranjivanje posejanih kultura. Zemljiški uslovi ovi koji se dešavaju sad poslednjih desetak dana, mislim da mogu povoljno uticati i na stanje zemljišta i na stanje useva, odnosno ozime pšenice, a i uljana repica je pokrivena tako da gromlazice neće doći do oštećenja uljane repice, koja je isto kao i pšenica neujednačeno i loše nikla. Oblačno vreme sa susnežicom i snegom u našem gradu do prvog dana vikenda, kada se očekuje prestanak padavina. U nedelju će biti i više sunčanih intervala tokom dana. Utorak, kiša. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od minus 7 stepeni do nule, dok će maksimalne dnevne biti od minus 1 stepen do 2 stepena u ponedeljak i utorak. Biometeorološka situacija nepovoljno će uticati na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičare, kojima se preporučuje dodatni oprez. Reakcije su moguće u vidu neraspoloženja, pospanosti i glavobolje.